kontinuiranih motion napada koji se mogu prilagođavati u pojedinim fazama odbrane tačno na određene sisteme odbrane. Shumë dhe me thonë të shkove të fundit kemi dhe me thonë të surmet motion, cilët sari dhe me thonë të jetë se ku i qenë pikat e doptat të mbrojtjes. Jo, qëtër të taqka, poslednja. Edhe pika e katër dhe fundit. Za mene, jako bitna, to je... Trenirit dhe me thonë shumë e ranësi. To je dugoročna stabilnost rada i funkcioniranje kluba. Është një plan afatgjot i funksionimit të ekipës dhe klubit. Mogu reći da pre 3 godine, kad sam gledao Zvezdu, onda me thonë që para 3 vite kërë kom shur Zvezda, ja sam si mislio, a taj Radonjić nije pravi trener, pojma nema, ono sve misliš. Edhe on e komentua tëre që Radonjić nuk është lejtari mirë, trener mirë, nuk është i përgatit mirë, do me thonë që s'ka shkon në kokë. Ali čovjek je imao visi. Po, njërë e ka posë një vizijan. Imao je podršku, sad, bilo šta mislimo u direktoru, odnosno vlasniku kluba, Čoviću, mislimo, ali on stoji iza svog trenera i stoji iza rezultata, bili loši i dobri, i šta se desilo? Por, kjo e ka posë me thonë në pështetin e kretë në pretë klubi, se të mësë kretari, dhe me thonë kretari të klubi, Čoviće, i cilë e ka morë kërsi për qëfar dhe rezultate, dhe me thonë në bënaj qoftë pozitiv qoftë nga dhe, dhe ta shë shokë si që nga dhe. Zvezda je po mome najbolji tim i najbolji kolektiv u Euroligu. Zvezda, si pas mendimit trenerit, është kolektive najmirë në mentalisht në Euroligu. Ostavimo rezultate. Ono është rezultatet. Razmišljajmo koji drugi tim ima 10 domaćih igrača koje su oni isproducirali. Ta mendojem cili ekip tjetër në Euroligë në Evropë i ko 10 lejtor vendur në ekip që ka ndojë dhe me thonë prej tyne. Nijedan u Evropi i nijedan na svetu. Asë një ekip në Evropë, asë në Evropë. I zbog toga, ono što morate i vi uraditi kod sebe, tražiti da radite u što stabilnijim uslovima. Sad! Edhe to është me thonë prej uve që kam kërkuat është që ju me kërku me punu në kushte sama stabilnije. Znam da to nije lako. E ti që nuk është e letë. Znam da je to jako problematično. Që është shumë problematike. Ali morate na tome ustrajati. Ama do një me punu në këtë rrë. Predlažem da uradimo još jednu kratku pauzu, imamo još jedno 30 minuta da se pripremimo za sutra, za početak rada na parketu. Eto mi propozeme bolje një pauzu 10 minuta, edhe mu kjo tani kemi već edhe 30 minuta. Treba mi pauza da promenim ovo. I to je već pauza za promen drugu, to me da biti... Ajde vi malo da se nadihate, da se ma... Biće u pola še... Sutra ćemo radit na Triple Drive Motion. Da, propondujete me da mi je sad nam je prvom Triple Drive Motion. Ubijeđe sam da je to budućnost moderne košarke. Ja bih sigur će kjo është jarabnja je basketbolu modernu. Jer ko već upoznat sa tim sistemom igre? A është već dikoši njëftum për këtë sistem kjoves. Okej, ja ću to sutra razradit na svoj način, kako ja to vidim. On je to na prvom mjesecu njërovi se sješao, ne? Jer opet je tu ona stvar, ne bi bilo korektno do mojih igrača, do mojih timova, da ja to odradim na isti način kao što je to radio Kalipari, recimo. Prošavno, da ti ste korektne prej lejtorve zbi, që në do të mundohesh a me bolj mirën se je sjeka po manjera Kalipari. Ali, ne možeš to raditi na svoj način, ako nimaš osnovnog znanja o originalnom sistemu. Po nuk mundesh me bo asë njërën tonë, nëse nuk i djenim si ka qenë do me thonë verzioni originalit.
Zato par podataka o originalnom sistemu. Pravno dojde me tom i kimi ti sad dona për sistemi na originalnom. Početnik toga je coach Wolberg. Se inspektori i ti sistemi është trenir i Wolberg. Koji je taj sistem poimenovao AASAA. I cilje da me tome da je ga imenu me emren AASAA. Što znači attack, attack, skip, attack, attack. Srmo se zna, skip, srmo se zna. Skip je mjesto, trši bilo. Heku. Da, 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 da. To je reče, da, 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 da. Vidjet ćemo značenje ovog, vidjet ćemo sutra konkretno na demonstraciji. Ne sad da me, kim je podobno za demonstriju. Posle toga kad ste se Wolberg i Kalibari više manje slučajno pričali oko toga. Kor Wolberg i Kalibari pagašom rasiškam fur radi svoje dželje. Kalibari je onda u Memphisu, na University of Memphis, počeo tamo negdje oko sezona 5-6, bila je ona u kojoj je počeo to primjenjivati, neke dijelove ovog AASAA sistema. Ti sam pjesna na tom ti sistemi, i kafedru, i vrtođa, i zedeta, i fizik, i zove mi jedan ime kas. I kroz dve sezone to je toliko unaprijedio, usavršio, da ga je smatrao kao svojim sistemom i on mu je dao ime Dino Drago. Pas dy sezone ma shka që në me thonë një përfunksionume që e ka mod në me thonë si stan të vetë, në dhe kjoja ka e falon këtë kratë në të më dhe. Hvala Bogu, u Sloveniji smo imali jako dobrog i igrača i studenta na fakultetu za sport, to je Marko Kavniče. U Sloveniji kemi pozdrav me thonë në dobro, me thonë të bilo da mi studan të bilo Marko Kavniče. Koji je već one iste godine kad je Kalibari izdao svoju knjigu, se një din vetë kur Kalibari ka botu një libri në vetë. Razradio taj sistem u obliku svog diplomskog rada. Ka mordo me tonë këtë sistem në një formë të këtës diplomës së vetë. Uprkos tome da smo bili rano saznanjeni, informirani oko tog sistema, edhe si kemi pozdo me tonë informata të tërshme rrëtri sistemi. Mogu se razočaranjem reći da ga treneri slabo primjenjuju. Munde me tonë me keqarve që trenirat nuk e nështu. To su stvari koje imate u playbooku. Dhe me tonë tu jenë sene që i gjenim nga të playbooku që i par në playbooku. Danas ćemo obraditi ove neka temeljna... Ne, meni je nešto da. Neka se tiče da... Danas i sutra u posjetku ćemo ove bazičke polazne tačke obraditi. I ovu generalnu neku filozofiju. Eda kad filozofi da me dođe na rode. Onda ćemo raditi onaj sistem kako ga ja vidim. Mandi ki nam je pokit sistemi se sješa trenere. I to nadgradit nekim mojim vidjenjem kako možemo taj sistem orijentirati na neke specijalne opcije. Već sam vam prije objašnjavao da je napadački treba se fokusirati. To ćemo napadat ovako i ovako. Ale majer, da budu razmuda da vam u fokusum na sol, se cilat pika da vam token zrmuk što da što. U originalnom Kalibarijevom izdanju Drinu Drive Motiona nema pika. Në këtë sistemi në metodën original për Kalibari nuk ko pik. Ali pošto sam, moje mišljenje, da stvaramo prednost koja je bitna za taj napadački sistem, rekli na dva načina, igrom 1-1 i igrom 2-2, pick and roll. Prome pijudu na tom tijeste sistemi, na tom to primjura da me tom pro pick and roll tim sistemi nime nije na 2-2. Dodao sam neke situacije pick and rolla u taj sistem. I ko što da se situata pick and roll na kad se stane? Originalna varijanta Dribble Drive-a nema tranzicijske igre.
Brazilë, do më thonë regionali klubit të Brojit nuk ka lloj tranzicion. Ja sam normalno za sebe razradio sa tranzicijom, jer inače bez veze da vam pričam kako je tranzicija ona najbitnija tačka moderne košarke. Po mirë po one në sistemi tamë ku putë dhe në tranzicion, përshka që do më thonë është shumë në mërëndësi. Sad, za početak. Për fillim. To je Valbergova terminologija. On je igralište u napadu dačkom dijelio, dijelu podijelio na četiri zone. Kjo është filozofija do me donë Valbergu, ti cilje fushën e kanë donë katër zona. Prva je takozvana breakdown zone. Nemojte me pitat kako da prevedemo ovo. Breakdown. To je zona gdje se stvara prva prednost. Zona ku pijot, kjo breakdown zona, zona ku pijot përpasija po. Zona ndarjes ku je përpasija po. Nësën. Okej. Onda imamo dve zoni, koji sa zoni odluke. Do me tonë tani kemi dvi zona dhe to je zona të vendimit. Tako zvana drop zone i tako zvana drag zone. Opet me nemojte pitat šta je... Šta bi mogao biti prevod toga? Drag zona dhe drag zona. Drag zona možemo kërtu si zone tërhekjes, drag zona... O se vremem se hinë të zimë qëka. Drag është me ka. Da. Drag zona është me ngrit. Kutja mrena. Edhe drag është kur... E shtrypë, qashtë, është e zbritjes. është që si më rast vërësi. Po, a ki po që vetëm, drag and drop, është përshamo tërhiqë hindrana edhe zbrosës është e vendosë që atëm. Ono što je bitno sa razumijevanje sistema je da su to zone u kojima nastaje odluke. Igrači u tom zonama treba da odlučivaju. Na kto mi je stavljavate zona, stod me kukući retork, more vendime na to pjesme na to pjesme. Kakve su odluke, to ćemo vidjeti u nastavu. Cilatem vendimet je šom na važnosti. Četvrta zona je rec zona. Zona počinu. Koja je predviđena za igrača koji igra na poziciji lobosta? Cili što je parapom për litorinu cili lune lobosta. Osnovna formacija je 2-2-1. Formacija je da me tom profesoriš 2-2-ne. U originalu Wolberg je na vanjske pozicije stavio čak onog igrača koji je inače igrao na poziciji 5. Wolberg uzme po Maher u sistemi da ti na pozitate jašme je ka čin do njera da retore cili ka ljudru na pozitav nas. I postavljava ga je na poziciju dvojke. Ede ka vendos na poziciju koš pozitav nr. 2. Ja ipak smatram da je bolje da imamo četiri vanjska igrača, ona koji stvarno mogu igrati i kreirati igru vani i jednog onog peticu na svojoj unutrašnjoj poziciji. On je pravmen da će mam igrat do zakon tog poziva da jašnje mi je dosti dobro, ono će mam igrat činjen na poziva da jašnje, da sa djetorom je nudan pas, da je dosti pozitivne timatora, pozitivne timatora. Ova četvorica vanjskih igrača, svi mogu biti, moraju biti dovoljno obučeni da mogu stvarati prednost jedan sa igrom 1-1. Da, do me to, kada je to će bilo pozitiv da jašme, do tebi tešme će im šok mir programuj me ti u preparsiti ovaj mi kodrne. Svi moraju biti sposobni da realiziraju to sa šutom. Da će to me će im, do me to, da mir da me finalizu me šut. Zbog toga, sjećate se prije, i kod individualne tehnike i kod individualne taktike, jako sam napomenuo, podvukao da uvek trenirajte i radite na individualnoj tehnici i taktici sa šutom, uvek sa šutom. Ena maja da me to ne trebova, even taktike ili individualne, even na to trebore, četno odnju štrime da me to ne čuvajte, ne šut. Najmanje dva od ovih četvorice vanjskih igrača moraju biti obučeni da organizuju napad. Oko tu detor dobe dobro tu detor djašnog dobeći gačom da bude vidjel, ne klimutu me to ne boket srnišnje.
i dodamo normalno još igrača na opustu, odnosno igrača koji mora da igra na unutrašnjim pozicijama. Bitna stvar za njega je sposobnost realizacije ofenzivnog skoka. Karakteristike ti šume miroš i prvi će me pos do me dom, prvi me pos avci, prvi će me ofanzer. Još jedna jako bitna napomena za početak. Edhe mi e me u cik, diçka shumë e rëndësishme për kulturën e sërt të sulmi. Low post mora uvijek da bude na strani, na drugoj strani od lopte, ne na strani lopte. Low post në metodë e tonë në numër 5, do të qenë në pozitën e kondër të tu. Na prvi pogled, to je malo nenormalna situacija, ali vidjet ćete sutra u kako ćemo demonstrirati da to mora da bude tako. Do shta nuk ju duke në të normale fillim, një përnice për të demonstruje në fush, do të shemi se si funksiona. Znači, low post uvek na suprotnoj strani o lopte. Do me thonë, low post i drejtori i pozitës më në pas, është gjithmonë në pozitë në përnice në në kodë të tu. Ključ koncepta dribble drive-a je stvaranje gapova. Qërë si do me thonë i koncertit i pi dribble drive të shkrimi... Kom si jemi qërë shtë? Sa ćemo objasni šta je gap? Ja që sam si te ku do me thonë... Čka vaš? Hapsi si si. Kako? Space is. Space is. Ne. Jo da svoj tu je, ovo si... Jo, baš niče se jedan gap, ako su dva igrača između i dva, to je... Da, to je gap. Da, nije to spacing, nego to je tunel. Kako bi rekao na srpskom? Tunel. Tunel, okej. Vi ste tunel. Znači, razumemo še... Pa što je spasirao? Bitna stvar koju moramo razumjeti je gap nije isto kao spacing. Pričamo o gapu koji nastaje zbog spacinga. Okej? Ili možda na tom borgiru i cilje krijuvat si pas... Hapsirat se krijuva sam nas Boršnog. Biće vam jasno, ako pogledamo, imamo igru 1 na 1, imamo ostale odbranbene igrače, i sad, gap je taj prostor između odbranbenih igrača. Gap možda me tomu hapsira, mjesto je kao da te brojite se. I normalno, sad sa svojim napadačkim kretanjem moram da stvaram gapove za moje suigrače ili za sebe. Eto me da vidite, nije da me to ofanzivno, nego da me priuči kod gapa, ko se prorjeti, ko se prorjeti, pa što je to ovdje. Jer bit ovog napadanje je da koristim gapove za dribble drive. A što da kod me na cipar me iščitune kod gapa, kod dribble drive. Znači, igrači, moji suigrači, sa spacingom stvaraju meni gapove za igru 1 na 1. Pa me zavedom ti dribble drive, pa što je to da mi imam EPO, da me tom prvu djevoj igru podržne. Pogledajmo na kakav način. Da šikujem čvar funkcionira. U osnovnoj poziciji, kao što smo postavili igrače, pozitivno fjele stvore, imamo tri gapove i tim tri tunele, boš to. Ali, to su takozvani single gaps, jedinični gap. Tim da me tom to situacije da pošljok je single, da me tom... Nije, ne treba me tko. Zašto pričamo o single gaps? Pošto je spacing između igrača, napadačkih igrača, jedno dodavanje. Okej? Da me tom apsirame s... Baš je to baš nije pasir. Naš je zadatak da sa kretanjem igrača stvaramo veće gapove, jer jedan single gap, pomoć u single gapu je jednostavnija nego u double gapu. I već sa time što igrače raširimo na krivnim pozicijama... Za novim metodom je to ovdje pozicija pancelora? Ne. Stvaramo već double gapove. I formujem dometom to tunele djuše.
Duža je linija dodavanja, znači govorimo o liniji dva pasa. I normalno na taj način ustvarujemo manji broj gapova, ali većih dimenzija, što omogućavaju bolji dribble drive. Dimenzioni da metalno što mi je cijel emocijan dribble drive što mati je. Bolberg i Kalipari radili su na double gapima. Bolberg i Kalipari kam prvom da metalno to gapa duše. Taj naš karničar i ja radili smo čak na stvaranju triple gapa. Jer sam trenirio da je karničar da metalno na sloveni tjetar, kam prvom da metalno to gapa treše. Tu imate situaciju kako da stvorimo triple gap. Тоа се тоа да чујме крију трејку гепе. Значи пас 1-2. Последни две. Четворка, тај јединица утрчава. Нижи до метон Левраван. Остави ураде тако звани проприет спейсинг. Тие до метон е поновен спейсинг. И на тај начин стварамо тај чак triple gap u kome dvojka ima puno lakšu mogućnost da uđe od raki trobzom. Formuju da me to nad gapi i cijeli teritorij je numar 2, koja si ima da mi atlušme me po triple drive. Sad sam vidio, uradio sam pogrešku. Kad ide taj pas, petica mora ići na drugu stranu. Znači petica bi morala biti ovdje. Po mojoj strategiji. Trenir ima vidim da vidim cijeli da me kontrati to ne mrtasi. Ali nije to toliko značaja, sutra ćemo to pravilno uraditi. Toliko sada da znamo šta je gel. Nije se da me kontrati na me po atletuš. Ok, za kraj. Perfond. Neka temeljna pravila oko tog triple drive-a. Ti se regula bazike račpi triple drive. Znači, stvaranje gapova. Formiranje da metoni tune pošlače. I napadanje gapova sa triple drive. Ve surmi i pošlačeve mi triple drive. E sad, i Kalipari i Wolberg radili su to triple drive pas za realizaciju. Edhe Wolberg dhe Kalipari kam bojdo me ton triple pas, triple drive me pas edhe me konkretizem. Ja vidim to malo drugče. Ja radim to u tri korak. One e shoha to pak ma ndryshe, one bëj me tre hapa. Triple drive da stvarim prednost i pas. Triple drive me kriju për parsime, dhe pas. Ekstra pas. Një pas ekstra. I iz ekstra pasa dribble drive u pravi gap. Dhe mas ekstra pasi dribble drive në hapsirën dhe me do në përshlëpën e duke. Jer svi znamo, na strani lopte, gdje je odbrana zgusnuta, teže je napadat sa dribble drive-om nego na weak side-om. Onën dhe me do në ku është mbrojtje e koncentrume, është shumë akshtim e po dribble drive-er, se sa përshambull me bojnë onën e dojnë. I taj ekstra pas je onaj koji prenosi loptu na weak side i sada na weak side-u. I kada odbrambeni igrači počnu da rade rotacije, tada je najlakše napadat sa triple drive. Ja, da je to ortim brojicu, kada pilojim me po rotacijonim, a taj još njura koji me tome da musija maje njih koji me po triple drive. I sad se vraćam onoj osnovnom napadu Wolberga, attack, skip, attack. On je radio to na taj način. Dribble drive, pas. Dribble drive, skip. Na taj način je on u neku ruku već u tom periodu tražio neko rješenje u smislu ekstra pasa. Dometon Wolberga natko, kad je bilo Dometon kakvu mnjurat, për një ekstra pas. I u biti to mi je bila ideja da radim na tome na takav način kao što sam vam sada objasnio. Edhe to je jedno me tom trenirit, me ponudu da me tom kripljuju se čušu kom spiru njima. Okej,
Sutra ćemo to razraditi precizno po svim onim elementima što ih imate u playbooku. Još jedno. Počnemo sutra u 3. Ne zaravljujemo na tra. Imajte sobom isprintovane playbooke ili ako uzmite kompjutere, sutra nećete ništa raditi na terenu, sutra ćete isto sedeti uz teren i samo pratiti. Ne je sad domedon, nuk ili me ponuju vrđan fuš, ne je sad njet kini mu ulof i fuše, sad već kini me parcijel, a se i printon i domedon na to će vam da bum playbook, a se ima tu laptop od me vjeti, ću što vam malja. Je stvarno je moja želja da u završnici u subotu malo prediskutiramo. Se čuo na neko prvi me da šivlja će kod fond kod diskutujem. I lakše vam će biti diskutirati ako si pribeležite neke stvari. Volio bi to da počnemo našu komunikaciju. Mi moramo, gledajte, sad ti je naš zadatak, nije da ja vas samo naučim. Naš zadatak je da stvaramo, izvinite. Nije naš zadatak samo da vas ja učim. Ako da ti radimo da već, da ti radimo već mi nasu. Naš zadatak je da počnemo stvarati doktrinu osobske kuće. Ošto da ti rajonu da me znam me podnu, a termine ne pa ste bolji u slovici. I ako neću imat povratne informacije od vas? Ja da ne se ljubitam, informatak ti se... Teško ću ja to ugrati. Prejuga, te da dobro da pod šumroški me profundi. Eto, toliko za danas, bilo je malo naporno, vjerujem, ali eto, nemam, kako kažu, nema, na muci se poznaju u naci. Pa, vrštika, to me dono pa djela džada da vrštiko, nema djela. Nema djela. Ali bo, da će jedna cijela niko ne možnije. Jedna cijela niko se smije. Niko, te vrštira niko imaš i jedna bankoma. Odmorite do sutra, pa se sutra vidimo. Hvala. On kaže drugačije, junaci se... A pri meni što... Da, se vide na balkonu. Džime. A vi džime? Ozo se... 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 A prema tabaša. Džime. Приятно, на говорю. Серьезно.